Građanski odgoj i obrazovanje provodi se u Osječkoj osnovnoj školi Retvala kao izvan nastavna aktivnost. Učenike se potiče na aktivno kritičko promišljanje o prostoru u kojem žive, na sagledavanje svog položaja u zajednici, a progovara se i o temama koje školski sustav ne obuhvaća, kao što je pitanje ekologije, održivog razvoja ili prava potrošača. Naravno, to postoje kao međupredmetna tema, ali nikad to ne doživljava onaj pravi zapravo utjecaj na učenike, kao na građanskom odgoju, gdje učenici kroz neke praktične primjere, kroz nešto bliži odnos sa profesorom, u manjim skupinama zapravo bliže doživljavaju te teme i bolje im prilaze. Osim primjera dobre prakse na tribini u Osijeku, predstavljeni su i rezultati istraživanja suradnje organizacija civilnog društva i odgojno-obrazovnih ustanova u provedbi građanskog odgoja i obrazovanja. Istraživanje je provedeno u Primorsko-goranskoj, Istarskoj i Osječko-baranjskoj županiji u sklopu projekta Modus. Rezultati prikazuju i mišljenja djelatnika odgojno-obrazovnih ustanova, što osnovnih, što srednjih škola, gdje su također istaknuli da imaju jako velikih problema prilikom provođenja građanskog odgoja i obrazovanja zbog toga što im je preopterećena satnica. Teško je uklopiti to u kurikulum, dok neki govore kako je potreba, velika educiranost, potrebna je educiranost samih profesora, odnosno nastavnika. Sva nova saznanja, mogla se čuti, bit će iskorištena za izradu jedinstvenog modela građanskog odgoja i obrazovanja, a koji će odgovoriti na uočene potrebe za povećanjem kvalitete provedbe.